kada je u pitanju vanjsko-trgovinska razmjena Bosne i Hercegovine, mogu vam reći da mi rezidentno pokrijemo 23 zemlje koje su sa top liste naših trgovinskih partnera, pri čemu imamo jedan broj zemalja, 11 zemalja, koje također spadaju u vrh, uslovno rečeno, naše spoljne trgovinske razmjene, ali koje pokrivamo nerezidentno zbog ograničenosti kapaciteta naše mreže. Navešću vam primjere. Mi sa Slovačkom republikom imamo negdje oko 204 miliona razmjenu, sa Azerbejdžanom imamo skoro 53 miliona razmjenu trgovinsku, a tek smo počeli sa Azerbejdžanom. Imamo sa Bangladešom, sa Ukrajinom, sa Marokom, to su sve zemlje koje se mjere desetinama miliona trgovinske razmjene, koje nemamo diplomatsko pokrivanje iz razloga koji su prije svega u domenu odluke predsjedništva, a i domena racionalizacije našeg ukupnog poslovanja. Tu je također prisutno činjenica da kad su u pitanju direktna strana ulaganja, mi 14 zemalja sa top liste strani ulagača pokrivamo. Ispade mi čitava analiza. Znači, uzet ću samo... Kad su u pitanju, dakle, direktna strana ulaganja, tu pokrivamo zemlje 14 zemalja sa top liste, mada moram priznati da postoji jedan broj zemalja koje nerezidentno pokrivamo, a također spadaju u vrh strani ulagača, to je prije svega Slovačka i Lihtenštajn, odnosno Luksemburg. Luksemburg i Lihtenštajn su zemlje koje uslovno rečeno su direktni strani ulagači kao zemlje, jer su oni više strani ulagači kao zemlje koje su sjedišta, finansijska sjedišta iz kojih dolaze ulaganja. Imamo jedan negativan primjer, to je izuzetak je Litvanija koju ne pokrivamo, a čije direktno strano ulaganje je predmet observacije različitih istražnih organa i medija, radi se o investiciji u Birač. Kada je u pitanju dijaspora, mi pokrivamo rezidentno 23 zemlje gdje je najveće prisutno bosansko-hercegovačke dijaspore i to radimo u punoj saradnji sa nadležnim ministarstvom za ljudska prava i izbjeglice, imamo svoje aktivnosti. Postoje jedan broj zemalja u kojima možemo konstatovati da kada je u pitanju naša dijaspora, da imamo jedan broj zemalja koji objektivno, jeli, imamo našu dijasporu, ali nemamo kapacitete da je pokrivamo, ali to je nešto na čemu zajedno radimo.